Evanđelje po Mateju, 18. poglavlje. U onaj čas pristupe učenici Isusu govoreći: Tko je dakle najveći u kraljevstvu nebeskome? A Isus dozove dijete, postavi ga posred njih te reče: Zaista, kažem vam, ako se ne obratite i ne postanete kao djeca, nećete ući u kraljevstvo nebesko. Tko god se dakle ponizi kao ovo dijete, taj je najveći u kraljevstvu nebeskome. I tko god primi jedno ovakvo dijete u moje ime, mene prima. A tko god sablazni jednog od ovih malenih što vjeruju u mene, bolje bi mu bilo da mu se u vrat objesi žrvanj osleni pa da potone u dubinu morsku. Jao svijetu od sablazni, jer moraju doći sablazni, ali jao čovjeku onomu po kojem sablazan dolazi. Pa ako te ruka tvoja ili noga tvoja sablažnjava, odsjeci ih i baci od sebe. Bolje ti je u život ući hromu ili kljastu, nego li s objema rukama ili objema nogama biti bačen u oganj vječni. I ako te oko tvoje sablažnjava, iskopaj ga i baci od sebe. Bolje ti je jedno oku u život ući, nego li s oba oka biti bačen u pakao ognjeni. Pazite da ne prezrete jednoga od ovih malenih, jer kažem vam, da anđeli njihovi na nebesima neprestajno gledaju lice Oca mojega koji je na nebesima, da Sin čovječji dođe spasiti što bijaše izgubljeno. Što vam se čini? Ako bi u kojeg čovjeka bilo 100 ovaca i jedna od njih zalutala, neće li ostaviti onih 99 u gorama i poći tražiti ovu zalutalu? I dogodi li se da je nađe, zaista kaže vam da se raduje nad njom više nego nad onih 99 koje nisu zalutale. Tako nije ni volja pred Ocem vašim koji je na nebesima da propadne i jedan od ovih malenih. Ako li tko protiv tebe sagriješi brat tvoj, idi i ukori ga nasamo, da to ostane između tebe i njega. Ako te posluša, zadobio si brata svojega. A ne poslušali, uzmi sa sobom još jednoga ili dvojicu, tako da svaka izjava počiva na iskazu dvojice ili trojice svjedoka. No ako ni njih ne posluša, reci crkvi, pa ako ni crkvu ne posluša, neka ti bude kao poganin i carinik. Zaista, kažem vam, što god svežete na zemlji, bit će svezano na nebu i što god razriješite na zemlji, bit će razriješeno na nebu. Nadalje, kažem vam, ako se dvojica od vas slože na zemlji u bilo čemu, što god zaišću, bit će im od Oca mojega koji je na nebesima. Jer gdje su dvojica ili trojica sabrana u moje ime, ondje sam i ja među njima. Tada Petar, pristupivši mu reče: Gospodine, koliko puta može sagriješiti brat moj protiv mene, pa da mu oprostim? Do 7 puta? Kaže mu Isus: Ne kažem ti do 7 puta, nego do 70 puta 7. Stoga je kraljevstvo nebesko nalik nekomu kralju koji htjede srediti račun sa svojim slugama. I kad poče obračunavati, dovedoše mu jednoga dužnika 10.000 talenata. Kako dug nije imao odakle vratiti, zapovjedi njegov gospodar da se proda on i žena njegova i djeca i sve što ima, te se podmiri dug. Na to sluga pade, te mu se klanjaše govoreći: Gospodaru, strpljenja imaj sa mnom i sve ću ti vratiti. A gospodar se sažali nad onim slugom, otpusti ga i dug mu oprosti. Izađe sluga onaj i nađe jednog od svojih suslugu koji mu dugovaše 100 denara. Zgrabi ga i poče daviti govoreći: Vrati mi što si dužan. Njegov mu susluga na to pade do nogu i stane ga zaklinjati govoreći: Strpljenja imaj sa mnom i sve ću ti vratiti. Ali on ne htje, nego ode i baci ga u tamnicu dok ne vrati što je dužan. A njegovi susluge, vidjevši što se dogodilo, silno se ražalostiše
te odoše izvijestiti gospodara njihova o svemu što se dogodilo. Tada ga dozva gospodar njegov pa mu reče: Zli slugo, sav sam ti onaj dug oprostio jer si me zamolio. Nije li trebalo da se i ti smiluješ susluzi svojemu, kao što sam se i ja tebi smilovao? I gospodar ga njegov, razljutivši se, preda mučiteljima dok mu ne vrati sav dug. Tako će i Otac moj nebeski učiniti vama ako ne oprostite od srca svojih svaki bratu svojemu prijestupe njegove.